Poštovanje ljudi, želim da se oglasim na ovu temu baka prase Željko Mitrović. Ja sam baki prasetu poslao poruku, neće biti nikada, ali volio bi, označit ću ga u ovaj video, da pogleda ovaj video. Poslao sam mu poruci da za mnoge stvari je u pravu, jer vidi, ja ne podržavam baka prase kad na mnoge načine što radi taj flex ili šta već, što izvini baka, ali reću kako ja mislim, ja nisam neki ko će zatezat i krit riječi. Ne volim to kurčenje. Znači, omčo, čovjek, upoznao sam ga lično, bio je kod mene kući, snimali smo taj video gdje sam ja glumio i Popa i Hodžu, i čovjek koliko ima, nikad nije se hvalio niti kurčio s tim. Ti si mnogo dobar momak, iz mnogo dobre porodice, znači, s ovim ti svađa ne treba ovdje. I sam znaš šta je sve uradio i na šta je sve spreman. To su čovjek koji ima milione i može da uradi šta poželi. Ja kako sagledam ovu situaciju, ovo se na dobro završiti neće. Pogotovo posle ove emisije, kada Željko Mitrović objavi, baka prase će biti na svim mogućim provjerama. I znači, 50-50 su šanse da se njegova karijera totalno ugasi. I to je mnogo, ja nikome ne želim zlo, kao mnogi u komentarima, znači, čovjek je objavio i dokaze i sa majkom od Kike da on nije krivac za to. Vi ste opet počeli, ne želite slušate to, ne želite slušate istinu, volite laž. Takav smo narod, ja sam rekao, Srbi su najjadniji i najgoriji narod. Brat brata izdaje, to je katastrofa, ljudi moji. Znači, ja sam poslao baki prasetu poruku da mu želim podršku. Ja sam uvijek čovjek koji se bori za pravdu i uvijek ću raditi neki protest u Bijeljini, iako sam bio nekoliko puta uhapšen, priveden zbog raznih protesta, jer me zaboli ta nepravda. Tako razumijem i baku praseta u toj priči. Ovaj čovjek ovdje je spreman na sve moguće. Ja ne želim nikoga ni da vrijeđam, ni Željka, ni baku, nikoga, ali ja bi volio da se ovo zaustavi. Ali sad je problem da se zaustavi jer ručna se ne može potegnuti. Tako da, ne znam šta će na ovo na kraju izaći. Mnogo toga je informacija i od bake praseta, mnogo je od ovog Željka Mitrovića. Šta će biti objavljeno, ko zna, ali vjerujem da posle emisije će biti neki haos. To je sigurno i ne bi volio da se lupam desi neko ubijstvo baki ili nekome neko zlo. Zato ljudi, dobro razmislimo šta prvo komentaršemo i zašto. Ja bih volio baka prase, on je dobar muzičar, bolje da snima pjesme jer je tata u tome, znači svaka pjesma je hit nego ovo što radi.